Stefane Majić i Uroš Mihajlović su bili deo reprezentacije Vojvodine koja je učestvovala na međunarodnom karate turniru Tuzla Open. Na ovom prestižnom takmičenju učestvovalo je preko 850 takmičara iz zemlja regiona. Ovo takmičenje je poslužilo kao dobra priprema za predstojeće Balkansko prvenstvo koje će se održati u Herceg-Novelu u junu mjesecu ove godine. Ako šekaši indijskog ženčara pretrpeli su izuzetno težak poraz u žitištu od ekipe Svetog Đorđa. Košarkaši Željezničara po ničem dobrom neće pamtiti rezultat utakmice koji su izborili sa ekipom Sveti Đorđe u žitištu. Na kraju utakmice je bilo pomalo i neverovatnih 40 poena razlike za domaćina u rezultatu 99-59. Međutim, u ovom meču nije sve izgledalo loše bar u prvih 20 minuta igre. Čak šta više, Željezničar je dobro odigrao prvih 10 minuta igre i dobio taj period rezultatom 22-21. Dobro su mladi košarkaši iz Indije odigrali i narednih 10 minuta igre, iako su taj period izgubili sa rezultatom 25-23, pa je domaćin na veliki odmor otišao sa jednim poenom viška u rezultatu 46-45. Šta se desilo u tom periodu da u nastavku Indijčani za 20 minuta igre postignu samo 14 poena ostaje za analizu svima u klubu. Domaćin osokoljen ovim poklonom postiže 53 poena i tu leži razlog ovakom teškom porazu. Mladost igrača koja preovladava u sastavu Željezničara je tako platila svoju cenu, ali je to možda i cena bolje budućnosti. U utakmicama 18. kola prve regionalne košarkaške lige su postignuti sljedeći rezultati. U Banatskom Novom Selu, Banatsko Novo Selo Odžaci 77-69. U Futogu, Futog MD Tupajac, Dunav Stari Banovci 58-89. U Srbobranu, Akademik Jedinstvo Novi Bečej 86-72. U Bačkoj Topoli, Topola Stara Pazova 92-64. U Kuli, Hajduk Sloven Ruma 91-69. I u Žitištu, Sveti Đorđe, Željezničar 99-59. Na tabeli Dunav je prvi sa 34 osvojena boda. Na drugom mestu Vrba Skafa, Dobro jutro, 30 bodova. Treće Jedinstvo sa 27 bodova. Četvrto i peto mesto drže Akademik i Sveti Đorđe sa po 27 bodova. Šesto, sedmo, osmo i deveto mesto u ovom trenutku drže Banatsko Novo Selo, Hajduk, Željezničar i Stara Pazova, svi sa po 24 osvojena boda. Deseto mesto Topola 23 boda, 11. mesto Futog MD Tupojac 21 bod, 12. i 13. mesto Odžaci i Sloven sa po 19 bodova. U narednom kolu Željezničar će u subotu ugostiti od 18 časova i 30 minuta Kulski Hajduk. Vidjeli ste šta se dešavalo u 18. kolu prve regionalne muške košakaške lige Srbije grupa Sever, a evo sada jedne vesti iz fudbala. Naime, danas u prostorijama Fudbalskog saveza Srbije je održana konferencija klubova prve fudbalske lige Srbije. Ovo takmičenje startuje u vikendu pred nama, odnosno drugi deo ovoga takmičenja, u kom će fudbalski klub Indija u tom prvom poletnom koru biti gost ekipi Slobode iz Užica. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Indije.